Konstrukcija trouglova, šesti zadatak. Konstruiši trougao ABC ako su date dve stranice i njima zahvaćen ugao. Sada imamo stranicu AC, dakle crtamo skicu i da označimo ono što imamo. Stranicu AC, zatim stranicu BC i ugao gamma koji se nalazi između ove dve stranice od 120 stepeni. Dakle, opet imamo dve stranice i ugao između njih, to znači možemo konstruisati ovaj trougao. Jedini problem što nemamo osnovicu. Kod prethodnih zadataka uvijek smo znali osnovicu AB, pa smo mogli tako da krenemo sa konstrukcijom. Pošto nemamo stranicu AB, moramo ovaj trougao da okrenemo ili na desnu ili na levu stranu, tako da ili stranica BC ili stranica AC da bude osnovica. Pa ja ću ovo okrenuti na desnu stranu i onda ćemo dobiti ovako. Još jednom možemo da označimo. Evo imamo BC, imamo ugao gamma, evo to isto, i imamo stranicu AC. Dakle, kao kod petog zadatka imamo dve stranice i ugao između njih, s tim što sad osnovica neće biti stranica AB, pošto ne znamo koliko je to, nego će biti stranica BC. Pa da vidimo elemente, imamo stranicu AC, dakle crtamo duž od 4 cm, onda imamo stranicu BC, crtamo duž od 5 cm. I treba da konstruišemo ugao od 120 stepeni, to ćemo lako konstruisati jer dva puta ćemo uzeti ugao od 60. Dakle, počinjemo sa pravom koje ćemo podijeliti na dve poluprave sa tačkom O. Proizvodno ćemo otvoriti šestar i možemo da nacrtamo polukrug. Naravno, nećemo sve ovo iskoristiti. Isti otvor šestara ćemo koristiti. Samo ćemo označavati, ovo će biti tačka A. Sada ubodimo u tačku A. I tražimo presek, dakle prenosimo. Tako smo dobili ugao od 60. Sada u ovaj presek ubodimo šestar. Ponovo ćemo tražiti presek. Dakle, dva put smo preneli 60, to je ukupno 120. Mogu i označiti ovo sa tačkom B, da bi znali gdje se nalazi tačno ugao od 120 stepeni. Evo još ostalo samo krak da nacrtamo od O do B. I evo, ovo je ugao od 120 stepeni. Sada možemo da krenemo sa konstrukcijom ovog trougla. Rekli smo, osnovica će biti sad stranica BC. Dakle, sada počinjemo sa polupravom, sa početnom tačkom B. Pošto će tu isto biti tup ugli trougao, pošto vidimo da je gamma 120, to je tup ugao. Dakle, tu sa desne strane moramo više prostora da ostavimo. Evo, stranica BC. Izmerimo stranicu BC. I kada sam izmerio stranicu BC, onda možemo da ubodimo u tačku B i tražimo presek. I tako smo dobili tačku C. Sada imamo osnovicu. Treba da prenosimo ugao. To je sljedeći korak. Prenosimo ugao od 120 stepeni. Za prenos obavezno moramo koristiti isti otvor šestara. Dakle, izmerimo otvor šestara koji smo koristili prilikom konstrukcije ugla od 120 stepeni i sa tom otvorom od tačke C ćemo nacrtati polukrug. Taj deo sa desne strane nije ni toliko bitan jer znamo dakle da ćemo koristiti samo 120. I sada ćemo izmeriti dužinu kružnog luka od tačke A do tačke B. Evo, od tačke A do tačke B. Kada smo ovo izmerili,
Samo još malo, treba da tačno izmerimo. Kada smo izmerili dužinu kružnog luka od A do B, sada ćemo uboditi šestar kod preseka našeg novog kružnog luka i poluprave. I tako ćemo preneti ugao od 120 stepeni. Dakle, veoma bitno da je taj presek će se nalaziti sa desne strane od tačke C. Nikako ne sa leve strane, jer krećemo od unutrašnjeg dela. I ono što smo sad dobili presek, to predstavlja pravac za stranicu AC. Evo, to možemo i da nacrtamo. Dakle, od C preko ovog preseka, ovdje će biti stranica AC. Tačku C već znamo, a tačku A ćemo saznati nakon toga što izmerimo stranicu AC, jer mi znamo tačno koliko je to. Ovo je tačka AC. Ubodimo u tačku C, jer to je ono što mi znamo od A do C. I tražimo presek. I kod ovog preseka smo dobili traženu tačku, a to je posljednja tačka, to je tačka A. I na kraju ostalo je samo da spojimo još tačku B i tačku A, jer sve ostalo već spojeno. I ako spojimo tačku B sa A, dobili smo traženi trougao. Vidimo da je to tupougli trougao, dakle osnovica BC, jer smo okrenuli ovaj trougao. Kod temena C nalazi se ugao gama od 120 stepeni. I još ono što smo znali, to je stranica A